Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Gledate Infoblok U Eko televizije. Ja sam Tajana Stjepanović, a ovo su vesti dana. Na petoj vanrednoj sednici Skupštine grada izmenjena odluka o naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta. Novom odlukom predviđeno je umanjenje jediničnog iznosa naknade za 20%. U 2009. godini bili smo manje lošiji od drugih, ocenjeno na redovnoj godišnjoj skupštini regionalne privredne komore Subotica. Preduzeće PTT Srbije poklonilo 3 štamparske mašine grafičkoj radionici za praktičnu nastavu Politehničke škole. U amfiteatru Otvorenog univerziteta počeo treći po redu književni festival Pisci u fokusu. Na petoj vanrednoj sednici Skupštine grada izmenjena je odluka o naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta. Novom odlukom koja je usvojena sa 36 glasova za i 18 protiv, prihvaćene su izmene kojima je predviđeno umanjenje jediničnog iznosa naknade za 20%. Rasprava između odbornika opozicije i pozicije u parlamentu vodila se oko usvajanja ostavke direktorke Centra za socijalni rad, gde su odbornici opozicije tražili da neko odgovara za navodne nelegalne radnje u toj ustanovi. Prema novim izmenama, za naknadu za uređenje građevinskog zemljišta građani će umjesto 2.990 dinara plaćati 2.390 dinara po kvadratnom metru. Pored toga, smanjio se koeficijent i naknade za proizvodnju za namenu sa 1,2 na 1 kako bi se izjednačili objekti za proizvodnu i stambenu namenu. Smanjenje se odnosi i na ekstra i prvu urbanističku zonu. Smanjena je i naknada za objekte koji se legalizuju, a koji imaju bruto površinu od 100 do 150 metara kvadratnih za 50, umjesto dosadašnjih predloženih 40%. Ako je zaista bilo to da ima razumevanja da se menjaju odluke, onda je na ovoj sednici, gospodine gradonačelniče, trebao da bude i rebalans budžeta grada. Pa ako gledamo da 16.000 naših sugrađana je predao zahtev za legalizaciju, pa neka svako od njih samo uplati 5.000 dinara. To je 80 miliona dinara razlike, znači ako je samo razlika 5.000 dinara. To je samo 80 miliona dinara razlike manjak u budžetu. Jedna ovako jeftina reklama packe iz Beograda i tako dalje i tako dalje, ja ih ne osjećam i tačno me čak i ne interesuje i savjetuju bi građanima da uopšte ne obraćaju pažnju na to. Jer kada se kaže da je nekome drago da se u ovom parlamentu poslušala, čula opozicija, ali to treba više. I meni je drago što se sada opozicija čuje. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su i ostavku direktorke Centra za socijalni rad Ljiljane Popović i završioca dužnosti u ovoj ustanovi imenovali Draganu Vuković. Rasprava se povela oko odgovornosti za navodne nepravilnosti u radu Centra za socijalni rad. Odbornici Saveza vojvođanskih Mađara su tražili da neko odgovara za sve navodne nelegalne radnje. Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić je rekao da policija radi svoj posao, da je u ustanovi budžetska inspekcija i da se očekuje da se uradi i revizije poslovanja od strane pokrajinskih organa. Zamislite ovu životnu situaciju. Umre jedan štićenik Centra za socijalni rad. Centar za socijalni rad proda njegovu nekretninu za 13.000 evra. I te pare ne budu uplaćene na račun gde se te pare imaju uplatiti. Te pare ostaju ko zna gde. I ko zna gde bi ostali da se nije javio naslednik da traži te pare. Mislim da je i politički nekorektno, neizvodivo, na neki način štetno, neracionalno da se članovi gradskog veća, moji pomoćnici, ja lično, bavimo time da idemo po ustanovama, po firmama, po fondovima i glumimo budžetske inspektore. Mislim da to u krajnjoj liniji nije ni također hijerarhijski ispravno. Na petom vanrednom zasjedanju lokalnog parlamenta usvojen je i zaključak o dostavljanju dokumentacije o poslovanju opštinske direkcije za robne rezerve. Odbornici su usvojili izmene i dopune odluke svih 36 mesnih zajednica u gradu. U 2009. godini bili smo manje lošiji od drugih, ocenjeno je danas na redovnoj godišnjoj skupštini regionalne privredne komore Subotica. Skupu su prisustvovali predstavnici Privredne komore Srbije koji rad Subotičke komore ocenjuju kao jako dobar s obzirom na okolnosti u kojima posluje naša privreda.
Zadatak komorskog sistema biće i u narednom periodu zastupanje interesa privrede i ukazivanje na probleme i moguća rešenja kako bi se poslovanje privrede u našem društvu olakšalo, ako ne i unapredilo. Komorski sistem u Srbiji čini 16 privrednih komora zajedno sa komorama Srbije, Vojvodine, Kosova i grada Beograda. Kako istakao na sednici Skupštine regionalne privredne komore Subotica, generalni sekretar privredne komore Srbije, njihova funkcija je u zastupanju interesa svih svojih članova i treba da u saradnji sa relevantnim državnim organima ukazuju na sve probleme i potrebe kako bi se položaj privrede bar olakšao, ako ne i unapredio u postojećoj situaciji, kada je malo kompanija koje uspešno rade. Rade Subotičke komore u Beogradskoj centrali ocenjuju kao veoma dobar. Saradnja između komore Subotice i Privredne komore Srbije je izuzetno dobra i ja tu zaista nemam nikakvih primjedaba. Naprotiv, mislim da je trebamo proširivati i da će se reformom koja je započeta sada u ovom trenutku u Srbiji, ta saradnja svakako i unaprediti, ali opet uvek kažem u interesu članova privrednih subjekata pre svega. Na sednici Skupštine komore Subotica pred članovima su se našli izveštaje o ostvarenju plana za prošlu godinu, završni finansijski račun i niz drugih odluka od značaja za rad komore. Govoreći o izveštaju o radu u prošloj godini, predsjednik regionalne privredne komore Subotica izneo je ocenu da smo, po znacima navoda, manje loši od drugih. Pa što se tiče rada komore, taj posao odrađen dobro, plan je ostvaren, finansijski plan je ostvaren, imamo i ostatak dohotka koji prenosimo u tekuću godinu. Što se tiče dijela privrede, šareno, kakva je privreda, tako su i rezultati. Ima i onih koji su imali rast proizvodnje, koji su zapošljavali, koji imaju rast profita, ima onih koji imaju pad proizvodnje, pad profita, tih je više i bukvalno, ali zaista, originalno da kažem, manje smo loši od drugih. Pored predstavnika privrednika Komore Srbije, načelnika okruga i predstavnika lokalnih samouprava koje pokriva Komora Subotica, sednici Skupštine Komore prisustvovao je i novi generalni konzul Republike Mađarske u Subotici, zemlje sa kojom ovaj region ima visoku spoljnotrgovinsku razmenu. U Vojvodini je više od 204.000 ljudi na evidenciji nezaposlenih, saopštila je filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Sadu. Nezaposlenost je u odnosu na januar 2010. godine povećana za 2,3%, odnosno za oko 4.500 osoba. Na evidenciji nezaposlenih se nalazi nešto više od polovine žena, piše u saopštenju. Dodaje se da najviše nezaposlenih ima u Južno-Bačkom okrugu oko 33%, a najmanje u Severno-Banatskom okrugu sa 7,6%. Najviše nezaposlenih evidentirano je u Novom Sadu oko 29.500, navodi se u saopštenju za javnost. Prema popisu stanovništva iz 2002. godine u Vojvodini živi nešto više od 2 miliona stanovnika. Grafička radionica za praktičnu nastavu Politehničke škole dobila je 3 štamparske mašine od javnog preduzeća PTT Srbije. Uključujući ove 3 mašine, do sada je ova radionica dobila 9 mašina, što za grafičku štampu, što za grafičku doradu. Ovom donacijom učenici koji odrađuju praktičnu nastavu moći će kvalitetnije i brže da savladaju veštine ovog zanata. Učenici koji ovde obavljaju praktičnu nastavu do sada su štampali na jednoj mašini, što je predstavljalo problem i predavačima, ali i učenicima. Direktor škole Iso Planić rekao je da je zahvalan javnom preduzeću PTT Srbija, što je našlo razumevanje i prepoznalo potrebe ove škole i naglasio da je ovo dobar primer saradnje socijalnih partnera privrede i obrazovanja. Ovo je sve izuzetno potrebno jer u srednjim stručnim školama u kojima se realizuje praktična nastava iz različitih oblasti, postoje izuzetne potrebe za različitim uređajima, sredstvima koje pomažu realizaciju praktične nastave. Praktična nastava bez tih skupih uređaja i sredstava, bez potrošnog materijala, ne može da se kvalitetno odvija i realizuje, ne samo u području grafičarstva, nego i u svim drugim oblastima. Direktor radne jedinice javnog preduzeća PTT Srbija Nebojša Daković naglasio je da je ovo preduzeće pokazuje da je društveno odgovorna kompanija i da sa zadovoljstvom pomaže svoje partnere koliko je to u mogućnosti. Daković je rekao da se nada da će učenici na ovim mašinama naučiti nešto novo i da će raditi još efikasnije koristeći više mašina. Mi smo od 70. godina
te mašine imali i koristili ih za svoje potrebe, onoliko koliko je to nama bilo nužno. I drago mi je da se, eto, pružila prilika da Politehnička škola izrazi želju da mi te mašine koje smo nekom prethodnom periodu rashodovali, da te mašine dožive neku drugu mladost. Član Gradskog veća za obrazovanje Slobodan Čamprag zahvalio se javnom preduzeću PTT Srbija u ime grada, jer je u ovoj teškoj situaciji ovo velika pomoć i školi, ali i grad. Ovim putem bi čak i uputio jedan poziv ne samo školama, nego i drugim organizacijama, ako imaju nešto za štampu ili nešto što ova škola može da uradi, da se slobodno obrate, da bi deca imala i praksu i da bi jednog dana, zaposlivši se u drugim štamparijama, bili dobri i kvalitetni radnici. U ovim učionicama učenici kroz praktičnu nastavu štampaju brošure, flajere, vizit karte, knjige, kao i časopis Politehničke škole Poli Info, koji je po rečima učenika skroman, ali su svi u školi ponosni na njega. Prolećna setva biće obavljena kvalitetno, uprkos veoma lošim ekonomskim uslovima za proizvodnju, jer su poljoprivrednici sve pripreme uradili na vreme, izjavio je Tanjugu predsjednik Zadružnog saveta Vojvodine Radislav Jovanov. Vremenski uslovi proizvođačima idu na ruku. Mineralna đubriva su jeftinija u odnosu na prošlu godinu i do 50%, zahvaljujući intervenciji države u toj oblasti, a znatno manje će se plaćati i za semena najvažnijih domaćih ratarskih kultura, istakao je Jovanov. Nije međutim dobro to što je dizel D2 skoro duplo skuplji. Pošto je u troškovima proizvodnje za ovu prolećnu setvu najveća stavka dizel gorivo, proizvođači očekuju podršku od države kako bi se ta cena smanjila, kazao je on, ističući da ima nekih najava o tome da bi direkcija robnih rezervi mogla da obezbedi naturalnu razmenu u povoljnom paritetu merkantilnog kukuruza novog roda za naftu. Uprkos svim teškoćama, Jovanov ističe da za našu poljoprivredu ipak ima nade. Sve raspoložive oranice i ovog proleća biće zasejane, najviše kukuruzom, suncokretom i sojom na površinama kao i lane, dok će šećerne repe biti nešto manje jer je setva zbog vremenskih uslova malo kasnila. Ukupan promet na produktnoj berzi u Novom Sadu od 22. do 26. marta bio je 924 tone, 42,29% manje nego 7 dana pre. Finansijski obim prometa bio je 11,5 miliona dinara, 51,53% manje nego nedelju dana pre. Prošlogodišnja pšenica standardnog kvaliteta bila je u blagom cenovnom rastu od nešto više od 1%, ali je zaključen jedan posao od 50 tona po ceni od 11,1 dinara za kilogram bez PDV-a. Trgovalo se i pšenicom kvaliteta B1 175 tona po jedinstvenoj ceni od 11,3 dinara za kilogram bez PDV-a. Ovogodišnjeg roda pšenice po ceni od 8,5 dinara za kilogram bez PDV-a prodato je 250 tona. Kukuruzom se trgovalo u količini od 250 tona u cenovnom rasponu od 10,8 do 11 dinara za kilogram bez PDV-a. Postignuta prosečna cena kukuruza iznosila je 10,92 dinara za kilogram bez PDV-a, 1,3% više nego prethodne nedelje. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 12 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedno lice poginulo, jedno lice je zadobilo teške telesne povrede, a tri lica su lakše povređena, dok je 8 saobraćajnih nezgoda za posledicu imalo samo materijalnu štetu. U toku navedenog perioda sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, usmerena na vožnju pod dejstvom alkohola, neispravne svetlosno-signalne uređaje i nekorišćenje pojasa. Tom prilikom je podneto 18 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 19 obaveštenja. Sankcionisano je 7 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola, 1 prekršaj tehničke neispravnosti i 3 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Kontrolisano je 160 vozila različitih kategorija. Vatrogasna jedinica je intervenisala u 24 navrata. U amfiteatru Otvorenog univerziteta počeo je treći po redu književni festival Pisci u fokusu.
organizator književnog festivala je Fokus, Fondacija za omladinsku kulturu i stvaralaštvo. Svoje gostovanje na festivalu najavili su eminentni domaći i strani književnici. Festival su pomogli Pokrajinski sekretarijat za kulturu i Ministarstvo kulture. Među medijskim prijateljima festivala je i UEKO televizija. Treći po redu književni festival Pisci u fokusu sinoć je svečano otvorio pisac Radoslav Petković, zamenik pokrajinskog sekretara za kulturu. On je ujedno nastupio i kao prvi gost. Prisutni je ispred Ministarstva kulture, koje je pokrovitelj festivala, pozdravio Zoran Hamović, specijalni savjetnik ministra kulture. Sigurno je da Ministarstvo kulture ima nameru i želi da podrži ono što je sigurno najdragocenije, a to je susretanje. Jer nama ne nedostaje pisane reči, nedostaje nam ona ispunjenost emocijama koja je između reči, a ona se ne stvara ni na papiru, ni elektronski, ona se stvara samo kad se možemo gledati oči u oči, kad možemo zajedno razmenjivati ideje, kad možemo zajedno da ono što je na jednom jeziku prevedemo na drugi jezik. Prvog dana festivala posetioci su imali priliku da čuju razgovore sa dva književnika iz Srbije i jednim iz Mađarske. Sa književnikom Radoslavom Petkovićem, dobitnikom književnih nagrada Miloš Crnjanski, Meša Selimović, Andrićeve, Borbine, Vitalove i Ninove nagrade, razgovor je vodio dr. Slobodan Vladušić. Gosti su bili književnici Vladimir Kecmanović, dobitnik brojnih nagrada, i Janoš Terej, autor nekoliko zbirki poezije i zbirke novela, čije najznačajnije delo poetski roman Paulus ili dramska tetralogija Stambeni park Nibelung. U okviru pratećeg programa festivala juče otvorena izložba Eko praktikum Tijane Luković, koja je na odseku slikarstva Akademije umetnosti u Novom Sadu diplomirala 2009. godine. To je u stvari čovjek koga je zategla ekološka kriza i on se suočava, znači, sa problemima loše ishrane, zagađenosti vazduha i zbog toga nosi sva ta pomagala koja mu trebaju za funkcionisanje u takvom vremenu. Humanu poruku ljudima da više brinu o sredini u kojoj žive, da više brinu o zelenilu i prirodi. Knjižara Školska knjiga u toku trajanja festivala davaće popust na dela autora koji će biti gosti, a u galeriji Otvorenog univerziteta knjige se mogu kupiti sa popustom od 10%. Trodnevni festival koji će posetioce upoznati s akterima aktualne književne produkcije iz Mađarske, Ukrajine, Makedonije, Hrvatske i Srbije organizovala je Fondacija Fokus. Drama na srpskom jeziku Narodnog pozorišta u četvrtak će premijerno izvesti predstavu More, narodna predstava. Predstavu autorski potpisuje Nikola Zavišić, koji je reditelj i scenograf. Predstava More, narodna predstava, nastala je po motivima narodnih epskih pesama. Prvu reprizu ove predstave publika će imati priliku da vidi u ponedeljak 5. aprila. Predstava More, narodna predstava, sastavljena je od 9 epskih pesama povezanih po rečima reditelja na muzički način. Muzika proizilazi iz inspiracije koje su tokom radnog procesa stvarale epske pesme. Jer me svaka nova predstava iznenadi, a pogotovo sa ovom ekipom ljudi. Prvo, počev od Ljubice Ristovski i Olivera Đorđević, koji su ušli u ovaj rizik, jer ovo zaista jeste rizik. Pre početka proba praktično nikakav tekst nije postojao, osim odabranih nekoliko epskih pesama, na koje su se nakalemile nove i druge u toku rada, koji je bio prilično istraživački i prilično neuobičajen. Predstava prevazilazi uobičajenu formu zahvaljujući vizualnim asocijacijama i muzičkim interakcijama. Za muziku je bio zadužen glumac Milan Vejnović, kojem ovo predstavlja prvo javno muzičko iskustvo. Sve je nastalo slučajno kada sam ja na jednoj probi, imali smo zadatak da na 4 stiha napravimo neku muziku. Ja sam uradio, Nikoli se dopalo i Nikola me pozvao sutradan, odnosno Jelena me pozvala, zajedno su me pozvali da uradim za Grčić Manala muziku, ja sam to uradio, njima se i to dopalo i tako je nastala saradnja i nizale su se te melodije. U predstavi igra i glumica Minja Peković, koja je na danima komedije održanim prošle nedelje u Jagodini pripala nagrada za najbolju mladu glumicu. Nagradu je dobila za ulogu Claire Gens u predstavi Glasine rediteljke Olivere Đorđević. U predstavi More se pojavljuju i dve mlade glumice, učenice baletske škole Rejčević.
Internet domen.eu prestao je da funkcioniše u podne, objavio je registar nacionalnog internet domena Srbije. Taj domen odlazi s interneta na osnovu odluke Internet korporacije za dodeljena imena i brojeve, a registar je ranije već pozvao internet registre i operatere, kao i korisnike da obave sve neophodne provere, podešavanja i prebacivanja kako bi nastavili da funkcionišu i po nestanku .eu domena sa interneta. Registracija domena .rs počela je u martu 2008. godine i trebalo je da registar .eu bude trajno ugašen na kraju septembra prošle godine. Međutim, taj rok je produžen do 30. marta ove godine. Procenjuje se da je danas nestalo oko 4000 .eu domena, ali samo oko 200 njih nema domen .rs. Trenutno je registrovano oko 55.600 domena .rs. Internet domen .eu je u upotrebi od 1996. godine i praktično predstavlja jedno od posljednjih obeležja stare Jugoslavije koje odlazi u istoriju. A zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8.30 do 10.30 u Subotici u sljedećim ulicama. Deo aleje Maršala Tita, stambene zgrade broj 25, 27 i 29, u gerontološkom centru na kraju aleje Maršala Tita, Kragujevačkih žrtava i od 11 do 13 časova u Subotici u ulicama. Kraj aleje Maršala Tita, stambene zgrade broj 26 i 28, deo Šumske, stambene zgrade broj 7, 9, 9a i 11, deo Cara Lazara, stambene zgrade broj 72 i 74, deo Arsenije Čarnojevića, stambene zgrade broj 69, 71, 73, 75 i 77, od 12.30 do 14 časova na salašima na Starom Senćanskom putu oko Kuckalove škole posle autoputa prema Senti i od 8.30 do 13.30 u Gornjem Tavankutu u Keceljin kraju. U nastavku infobloka slede sportske informacije. Ženska reprezentacija Srbije, igračice do 19 godina, u utakmici drugog kola kvalifikacionog turnira za odlazak na evropski šampionat doživele su drugi poraz. Srbija-Nemačka 0-8, poluvreme 0-5. Utakmica je odigrana na stadionu fudbalskog kluba Bačka. U drugoj utakmici drugog kola Norveška je pobedila reprezentaciju Poljske rezultatom 6:1. Utakmice trećeg kola igraju se u četvrtak 1. aprila. Sastaju se Nemačka-Norveška, odnosno Srbija-Poljska. Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, primio je delegate svih fudbalskih reprezentacija koje učestvuju na kvalifikacionom turniru u Subotici. Odbojkašice Spartaka sutra u Obrenovcu protiv ekipe Tent igraju treću utakmicu polufinalne serije play-offa. Posle dve utakmice u Subotici, treća, a i četvrta, ako dođe do nje, igraće se u Obrenovcu. Po propozicijama takmičenja, ako se bude igrala peta odlučujuća utakmica, ona bi se igrala u Subotici. Odbojkašice Spartaka imaju prednost od 2:0, tako da im je potrebna još jedna pobjeda da bi se plasirale u finale ovogodišnjeg prvenstva države. Nama je želja da rešimo utakmicu, da rešimo seriju u tri utakmice, međutim, isto vam kažem, ne bi bio zadovoljan i da rešimo i u četvrtoj utakmici, znači treću pobjedu, da dođemo do treće pobjede, da se plasiramo u finale. Sutra će biti oblačno vreme, povremeno sa kišom. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo oblačno vreme, povremeno sa kišom. Duvaće umeren zapadni veter. Minimalna temperatura 9 stepeni, a maksimalna dnevna 16 stepeni. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na hronične bolesnike. Od meteoropatskih reakcija se očekuju reumatski bolovi, glavobolja i promenljivo raspoloženje. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti.
Na petoj vanrednoj sednici Skupštine grada izmenjena odluka o naknadi za uređivanje građevinskog zemljišta. Novom odlukom predviđeno je umanjenje jediničnog iznosa naknade za 20%. U 2009. godini bili smo manje lošiji od drugih, ocenjeno na redovnoj godišnjoj skupštini regionalne privredne komore Subotica. Preduzeće PTT Srbije poklonilo 3 štamparske mašine grafičkoj radionici za praktičnu nastavu Politehničke škole. U amfiteatru Otvorenog univerziteta počeo treći po redu književni festival Pisci u fokusu. U emisiji In Media Sres večeras će gošća biti pomoćnica gradonačelnika za razvoj kulturno-prosvetne delatnosti Ljubica Kiselički. Početak je u 20 časova. A ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktualna dešavanja, kao i putem vaših mobilnih telefona na VAP adresi m.ueko.rs. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program UEKO televizije. Prijatno večer.